Danas su brojne delegacije grada Gračanica, boračkih organizacija i udruženja političkih stranaka položile cvijeće na centralno spomenobilježje šehida, poginulih boraca i civilnih žrtava odbranbenog rata 92.–95. spomen kosturnicu žrtava iz Drugog svjetskog rata i spomen bistu Josipa Broza Tita. Potom je u sali muzičke škole održana svečana akademija na kojoj je o važnosti obilježavanja 1. marta dana nezavisnosti BiH, njegovom značaju za BiH i u ovom vremenu govorio Nusret Helić, gradonačelnik Gračanice.